Drago mi je što je delegacija Fakulteta zaštitne rade iz Niša došla u Pirotu, što je obišla našu regionalnu deponiju. Uvijek treba imati nauku uz sebe i za sebe, kad god nešto radite, pogotovo ako želite da radite nešto na visokom nivou. Mi se trudimo da naš odnos prema zaštiti života sredine bude na visokom nivou, i što se tiče upravljanja otpadom, i što se tiče upravljanja otpadnim vodama, i što se tiče pošumljavanjem, i brigom o zelenilu, i brigom o kvalitetu vazduha, itd. Tako da nam ta saradnja zaista jeste važna i nadam se da će se unapređivati. Čuo sam jednu ideju, koja je još uvijek ideja da možda regionalna deponija bude jedna od nastavnih baza za Fakultet zaštite životne sredine i Fakultet zaštite na radu, tako da to podržavamo i nadam se da ćemo još u narednom periodu bliže sarađivati.